뮤직이라는 이름을 가지고 음악을 만들어가고 있고요. 2 hours after, you're in London and then nothing is forbidden anymore. And all you have to do is play. Naprosto moraš vrlo brzo očvrsnuti jer te inače nema. Naš Nišlija, pogledajte ga u belom modelu, Šaban Bajramović. Festival muzičkog dokumentarnog filma Dok and Ritam od 14. do 17. juna. Dom kulture Studentski grad.